U Subotici danas ima oko 7300 invalidskih penzionera, oko 1600 invalida rada i oko 500 osoba sa invaliditetom. Opštinska organizacija invalida rada ima dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, a jedan od osnovnih zadataka ove organizacije jeste rad na zapošljavanju osoba sa invaliditetom. Slobodno možemo reći, kada je reč oko, da nam je to pod broj jedan prvi zadatak, zapošljavanje osoba sa invaliditetom, i mislim da imamo jednu super saradnju sa nacionalnom službom, sa lokalnom samoupravom, sindikatom, penzijskim, sve institucije koje su od značaja naših invalida i naših penzionera, s njima super sarađujemo, što se to odrazilo da je i u prošloj godini zaposleno oko 100 osoba sa invaliditetom, znači u stalni radni odnos. Mislim da je to najbitnije, da se zapošljavaju mladi ljudi, da smatraju da se oni isto tako kao i ostali zdravi ljudi jer su mladi, i to je nama jedna velika želja da i nadalje nastavimo sa takvim radom i sa takvom saradnjom. Iz lokalne samouprave poručuju da su zadovoljni načinom na koji ova organizacija brine o svojim članovima. Također napominju da će lokalna samouprava nastaviti da pomaže ovu kao i ostale organizacije iz oblasti društveno-humanitarnog rada. Napomenut ću samo da je u prošloj godini po osnovu dva projekta ova organizacija dobila 574.000 dinara na osnovu konkursa iz društveno-humanitarnog rada grada Subotice. Ovaj konkurs iz društveno-humanitarnog rada u gradu Subotice je zatvoren 28. februara i rok za rang listu je do kraja aprila, znači do kraja ovog mjeseca imat ćemo rang listu za dodjelu sredstava u ovoj godini. Opštinska organizacija invalida rada jedna je od vodećih organizacija koja radi i funkcioniše na teritoriji našeg grada. Postoji preko 55 godina i broji više od 2000 članova.